opština Knjaževac, lider u privlačenju investicija. Opština Knjaževac je lider u privlačenju investicija, ima dugu preduzetničku tradiciju i predstavlja odlično mesto za nove investicije. Opština Knjaževac se nalazi na sjajnoj lokaciji za poslovanje, 45 minuta od autoputa. Par desetina kilometara od Europske unije, Bugarske i Rumunija. Železnička pruga Niš-Luka Prahovo. Jedan sat do aerodroma u Nišu, a na par sati su aerodromi Sofija, Beograd, Krajova i Skoplje. Opština Knjaževac nudi personalizovanu podršku svakome ko želi ovde da posluje. Na usluzi vam je lokalna administracija sa velikim iskustvom u investicionim projektima. Svaki investitor može dobiti ličnog asistenta koji ga prati u procesu investiranja i pomaže u saradnji sa nadležnim lokalnim i državnim institucijama. Opština će pomoći investitorima da dobiju svu potrebnu komunalnu infrastrukturu. Put, voda, struja. Postoji dobar sistem lokalnih subvencija za zakup opštinskog zemljišta ili objekata u zavisnosti od lokacije i broja zaposlenih. Opština pruža podršku konkurisanju za odlične subvencije i podsticajne mere sa državnog nivoa. Opštinu Knjaževac karakterišu i tradicionalno razvijena prerađivačka industrija, izvoz 3 puta veći od uvoza, kvalifikovana i dostupna radna snaga, velika ponuda spremnih projekata, velika ponuda spremnih lokacija za greenfield i brownfield investicije, konkurentne cene zemljišta i lokacija, razvijena poljoprivreda i najveći proizvođač višnje u Srbiji, Stara planina i veliki potencijali za turizam, podrška Rarisa investitorima iz dijaspore, najveća investicija u turizmu u Srbiji se nalazi u opštini Knjaževac. U izgradnju ski centra na Staroj planini je do sada uloženo preko 42 miliona eura. Opština Knjaževac je dobila 2014. godine priznanje European Destinations of Excellence, EDEN, izuzetna destinacija Evrope. Opština Knjaževac je 2014. godine sertifikovana od NALED-a kao opština sa povoljnim poslovnim okruženjem. Opština je sa površinom 1202 km2, četvrta po veličini u Srbiji. U opštini Knjaževac sada živi 27.500 ljudi. Procenjuje se da je blizu 1.500 ljudi u dijaspori. U Knjaževcu radi više od 950 preduzetnika i oko 270 privrednih društava. U Knjaževcu radi oko 6.800 ljudi sa prosečnom zaradom od oko 41.000 dinara neto, dok je nezaposlenih oko 2.700. U opštini Knjaževac poljoprivredna proizvodnja je od izuzetnog značaja. Voćarsko-vinogradarska proizvodnja je zastupljenija u odnosu na ratarstvo pa i stočarstvo. Najznačajnija voćna vrsta je bez sumnje višnja, a osim nje se gaji dunja, šljiva, kupina, jabuka i u maloj meri drugo voće. Oranice i bašte zauzimaju oko 7.328 hektara, dok je pod voćem i vinovom lozom oko 2.693 hektara, od čega je preko 2.100 hektara u punom rodu, a oko 573 hektara su mladi zasadi. Najveće površine su pod višnjom, 1.877 hektara. Opština Knjaževac raspolaže veoma zanimljivim turističkim destinacijama i objektima, kao i potencijalima za razvoj turizma. Najznačajniji je svakako ski centar na Staroj planini sa 13 km skijaških staza, gondolom, žičarama,
hotelom Stara planina sa 4 zvezdica. Tu je i banjica, izletište na obali Svrljiškog Timoka u blizini sela Rgošte, na samo 5 km od Knjaževca. U sklopu izletišta je olimpijski bazen sa spa centrom i mini akvaparkom, sportski tereni, 2 restorana. Zajedno sa započetim ekonomskim reformama, Srbija se pozicionirala kao jedna od najznačajnijih investicionih destinacija centralne i istočne Evrope. Prednosti poslovanja u Srbiji ogledaju se kroz konkurentne poreske stope, među najnižim u Evropi. Restrukturiran i stabilan finansijski sistem. Jednostavne procedure osnivanja i registracije preduzeća. Jednostavne procedure za obavljanje spoljno-trgovinskog posla i realizaciju ulaganja. Slobodan pristup tržištu od preko 1,1 milijarde potrošača. Kvalitetno poslovno okruženje u Srbiji uz sistem podsticajnih mera koje daje država.